أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Prije nego da počinemo sa prevodom časnom Kur'anu, mi smo mislili da kažemo vama nekoliko vrline od časni Kur'an. Mi smo pričali, časni Kur'an je jedina knjiga koja tvrdi da ovaj je završena knjiga. I kada je nešto se završava, onda ne treba da bude poslije toga da bude nešto drugo. Druge religije, oni možda isto također veruju ili tvrdi da njihova knjiga je završena. Ali njihova knjiga to ne tvrdi. I tako oni napravi nešto od sebe, jedna nova religija. Naprimjer, knjiga ne kaže, a oni od sebe tvrdi da njihova religija je konačna religija. Naprimjer, kao Jevrije, oni kažu poslije Musa a.s. i svi koji tvrdi i isključeno Isa a.s. ko tvrdi da je Allahov poslanik, on je lažovac. I kršćani isto kažu poslije Isusa, ako neko tvrdi da je od Boga, to on je lažovac. Kao da oni misli Božje milost, Božje blagodat pripada samo za njih. I časni Kur'an kada tvrdi da ovo je završena knjiga, onda ima dokaz. I kada mi kao muslimani, kada mi pričamo, naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem je poslan prema svih naroda, onda imamo dokaz od časnog Kur'ana koja kaže zaista ti si poslan prema svih svjetova, prema svih nacija, prema svih naroda. I zato mi muslimani, mi smo dužni da pročitamo ovo Božje riječi. Nekoliko miliona muslimani sada oni ne čitaju časni Kur'an. Mi smo primijetili kod nekoliko porodica imaju časni Kur'an i zamotan i stavljen negdje na gore i ne čitaju. I ova poruka je poslana prema nama svima. I zato treba da počnemo da prelistimo ovo Božja knjiga. Treba da pročitamo i inšallah vidjet ćete kada čitate ovo Božje riječi, onda sam se stvara Božje ljubav i onda čovjek sazna gdje on stoji. I zato kada čitamo, onda ćemo povećati svoju iskrenost prema Boga, odanost prema Boga i Božje riznice nemaju svoje granice. Isto ovo Božje poruka, časni Kur'an, nema svoje granice. Ovo je takav mora, takav riznica koja bilo, ako cijeli svijet koristi, opet taj riznice su pun. Zato to treba da mi pročitamo, mi mislimo i časni Božji riječ kada čitamo, onda opet bude neki mogućnost da ne pogrešimo. Zato treba kada čitamo, onda vidimo kakva je Božje naredba, kako Božje obrati prema nas, kakva je to jezik, koje stvari su koristini. I časni Božji riječ koristi dosta puta metafora. A neki ljudi, oni ne shvati šta to znači,
oni uzimaju doslovno i onda pogreši. Zato što metafor se koristi da se skraći jedan tema ili neki stvari i onda kada se na skraćen način nešto bude rečeno, onda to dadne puno znanje i veliki poruku. I kada, na primjer, u Bibliji kada je bio rečeno za Isa a.s. da je on je Božji sin, kršćani su uzeli doslovno, ali to je bio metafor. U Biblija koristi taj metafor i svaka Božja knjiga koristi takve metafore. I u Bibliji piše nekoliko mjesta za Božji sin, ali to je samo zbog ljubav, a ne u stvarnost kako kršćani su pogrešili i oni su počeli da vjeruju kao da Bog je, Isus je stvarnost Božji sin. Ali nisu shvatili ovo metafora. Na isti način časni Kur'an koristi metafor i daćemo vama par primjera da vama bude lagano i da vi razumijete taj Božji poruk. I časni Kur'an i sam se riješi ovi pitanje, ako dođe do takve pitanje, ako bude nešto nije jasno, onda na drugo mjesto časni Kur'an dadne objašnjenje. Zato Kur'an pomaže, jedan ajet pomaže drugi ajet. Allah kaže u časnom Kur'anu, vezane ovo tema, da ima neki ajet koji su potpuno jasni, imaju neki ajet koji ima različiti značenje. Allah kaže Huvallazi anzala alaykal kitaba minhu ayatum muhkamatun hunna ummul kitabi wa ukharu mutashabihat فَأَمَّا الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِمْ زَيْغٌ فَيَتَّبِعُونَ مَا تَشَابَهَ مِنْهُ ابْتِغَاءَ الْفِتْنَةِ وَابْتِغَاءَ تَأْوِيلِهِ وَمَا يَعْلَمُ تَأْوِيلَهُ إِلَّا اللَّهُ وَالرَّاسِخُونَ فِي الْعِلْمِ يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. Sura Al Imran, ayet 8. Allah kaže, on je taj koji tebi objavljuje knjigu, u njoj su čvrsti ajeti, oni su majka knjige i to su i drugi koji imaju različita značenja. Ovdje je arapski termin se koristi ajatum muhkamatun, ovo to znači čvrsti ajeti i Kur'an kaže hunna umul kitabe, oni su majka knjige, to znači kao osnovni su stvari. Va okharu mutashabihat. A oni imaju drugi ajeti koji imaju različita značenja. Oni ljudi u čijem je srcima iskrivljenost slijede one koji imaju različita značenja. To znači imaju čvrsti ajeti, to su potpuno jasnije, ne možemo da pogrešimo kada mi prevodimo ti ajeti. Na primjer, ako kaže Allah je jedan, u časni Kur'an ako kaže Allah je jedan, i onda to je jasno. I ako Kur'an kaže obavljate namaz, onda je to jasno. Ne možemo da mi kažemo namaz, to znači da mi sjedimo i mislimo u Boga. I ako Kur'an kaže da dajte zakat, to ne znači da mislimo da to znači da mi treba da imamo dobro osjećanje prema siromašnim ljudi, nego treba da pomažemo. Ako Kur'an kaže idete na hadž,
To ne znači da mi sjedimo kod kuće i mislimo mi smo završili hađ, nego to treba da radimo na isti način kako je rečeno. Ti ajeti ne može da čovjek pogreši ili ne možemo da damo pogrešno tumačenje i prevod. Ali Kur'an kaže ima drugi ajeti koje se kaže mutashabihat. Mutashabihat to znači bude mogućnost da čovjek pogreši. Kao smo rekli za metafor. U Kur'an se koristi metafor i onda tamo ima mogućnost da čovjek pogreši. Na primjer, ako Kur'an kaže Bog ima ruke, ako Kur'an kaže Allah očvrstio na arš i onda neko čovjek prevodi, to znači kako čovjek ima ruke, na isto Bog ima svoje ruke. I kako čovjek sjedi i kao kralj sjedi i isto oni tumači sada Bog sjedi negdje na svoj arš, na jednom mjestu. Ako ovdje ovo to znači ovo su mutashabihat. I ovdje ima mogućnost da ljudi pogreši. Zato što ako mi uzimamo doslovno prevoda ovih ajeta, onda šta će biti za drugi ajeti? Koji kaže, na primjer, kaže Allahu nuru samavati wal ard. Allah je svetlost nebesa i zemlja. Fa enama tavallu fa samma vajhullah. Gdje god vi krenete, tamo se nalazi Boga. I onda ako mi vjerujemo, on se očvrstio na arš, to znači da on mora negdje sjedi, onda šta će biti za ovi ajeti? I onda to znači za nešto naozbiljno, onda neki dio treba da bude kao pogrešno. Neki ajet postane kao lažovat. I zato mora, kada se prevodi ovi mutashabihat, to treba da bude ispod ovi muhkam koji su ovi čvrsti ajeti. Ne može da bude kontra. Zato Allah kaže, imaju neki ljudi koji u čijem je srcima iskrivljenost, slijede one koji imaju različita značenja. Oni ne slijede na čvrsti ajeti, nego tumači na svoj način, tražeći smutnju zbog njihovog tumačenja, a niko ne zna njihovo pravo tumačenje osim Allah. I oni koji su čvrsti u znanju kažu, samo Allah zna i oni koji su čvrsto u znanju. Šta oni kažu? Mi vjerujemo u to, sve je kullu min inde rabbina, sve je od gospodara našeg, a niko ne prima savjet osim razumni. To znači, na ovo treba bude redoslijed. Ako nama ne bude jasno prevod za neki ajeta, onda treba da slijedimo prema čvrsti ajeti. I zato uz jedan dio časni Kur'an ima metafora i taj metafora ima neki poruku. I kada mi uzimamo taj poruka, onda mi možemo da shvatimo ovo Božje riječ. Na primjer, isto časni Kur'an se koristi kao da je Allah napravio Jevrije, da oni su postali kao mjemun, oni su postali kao svinje. I onda neki ljudi sada tako prevodi da je u stvarnost ovi ljudi, oni su postali majmunu i neki su postali kao svinje, ali ovo je metafor. I ovo je koristin za ljudi, zbog njihovi neki obećaj. Oni su radili kako mjemun radi. Oni su ponašali kako svinja ponašaju. I zbog njihovi neki navike, zato Allah koristio taj riječ za njih. Ali oni su ostali dalje ljudi. I isto Allah kaže, oni
koji su čvrsto u znanje, oni kažu kullu min inde rabbina. Ovi svi ajeti su od našeg gospodara. I ne možemo da prevodimo kontra jedan ajet na drugi ajet. I zato oni kažu kullu min inde rabbina, iako ovo metafora, ako uzimamo doslovno, onda neki drugi ajet će postati kao lažni ajeti. Nauzbillah. Jednom časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, on izašao i vidio sledbenike, oni pravi rasprava među mokom i među ovi mutašabe ajet. Neko kaže takvi prevod, neko tako. I časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, prethodni nacije, prethodni narod, oni su bili uništeni zbog takve razlike. I Allah poslao svoja knjiga da jedan ajet pomaže drugi ajet. To znači, čim mi grešimo, čim uzimamo doslovno, onda to znači mi smo promijenili časni Kur'an. I na primjer, časni Kur'an isto govori za čudo, za mođiza od Hazreti Isa alejhi selam. I Kur'an kaže, on dao život mrtvima. Ovo je isto metafor. I na drugom mjestu časni Kur'an kaže, mrtvi ne može da vrati u životu na ovom svijetu. I časni Kur'an kaže, među živi i među mrtvi ima barijera. Oni ne može da prođe. I ako ovdje mi prevodimo da Isa alejhi selam jeste dao život ovo mrtvima, stvarni mrtvi, on dao život, i onda ovi drugi ajet, oni će postati kao laž. Ali ako mi tamo prevodimo da Isa alejhi selam kada je rečeno da on dao život mrtvima, to znači duhovni mrtvi. I časni Kur'an koristi ovo metafor. Časni Kur'an dadne primjer za zemlja. Allah kaže, isto kao zemlja bude mrtva, onda pada Božja milost poput kiše i onda ovo zemlja bude opet pokaže svoj život. I na isti način, na duhovni način, kada svijet bude mrtav, i onda objava dadne opet duhovni život. I Božji poslanik, oni dolazi za živi ljudi, ali oni koji su budu duhovni način budu mrtvi, poslanik daju njih život. I zato ovdje mi moramo da shvatimo takve stvari i imamo nekoliko takvih metafora koja je koristina u časni Kur'an i ljudi ovo tumači, pogrešno daju tumačenje. Isto, na primjer, za Hazret Suleiman alejhi selam i Hazret Daud alejhi selam i časni Kur'an koristi, i sad ćemo vama dati neki primjera. I onda oni, obično ljudi misli da Hazret Suleiman alejhi selam pričao sa pticama, on imao nekoliko džinova i takvi to imaju neke priče. Da li to je bio stvarnost? Da li poslanik može pričati sa pticama? Ali ptica to znači nešto drugo. I nisu samo zaustavili do ptice, i čak su rekli da on saznao kako mrava priča. To znači poslanik znao šta ovi životinje pričaju, šta ptice pričaju, ali ovo je metafor. I kada mi čitamo, i sada hoću da damo ovi neki primjera da vama bude potpuno jasno šta to znači ovo Božje riječ. Allah kaže
वलक़द आतैना दाऊद व सुलैमान इल्मा वक़ालल हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी फ़ज़्ज़लना अला कसीरिम मिन इबादिल मुमिनीन ववारिस सुलैमानु दाऊद वक़ाल या अय्युहन्नासु उल्लिमना मंतिक़त तैरे व ऊतीना मिन कुल्लि शैइन इन्न हाज़ा लहुवल फ़ज़्लुल मुबीन व हुशिर लिसुलैमान जुनूदुहु मिनल जिन्नि वल इंसि वत्तैरि फ़हुम यूज़ऊन हत्ता इज़ा अतौ अला वादिन नमले क़ालत नमलतुन या अय्युहन नमलु उदख़ुलू मसाकिनकुम ला यहतिमन्नकुम सुलैमानु व जुनूदुहु व हुम ला यशउरून फ़तबस्सम ज़ाहिकम मिन क़ौलिहा वक़ाल रब्बि औज़िनी अन अश्कुर निअमतक अल्लती अनअमत अलैया व अला वालिदैय व अन अअमल सालिहन तर्ज़ाहु वअदख़िलनी बिरहमतिका फ़ी इबादिका सालिहीन वतफ़क़्क़द अत्तैर फ़क़ाल मा लिया ला अरल हुदहुद अम कान मिनल गाइबीन लाउअज़्ज़िबन्नहु अज़ाबन शदीदन औ लाअज़्बहन्नहु औ लयातियन्नी बिसुल्तानिम मुबीन फ़मकस गैर बैदिन फ़क़ाल अहत्तु बिमा लम तुहित बिही वजिअतुका मिन सबइम बिनबइन यकीन इन्नी वजदतु इम्रअतन तमलिकुहुम व ऊतियत मिन कुल्लि शैइन व लहा अर्शुन अज़ीम वजदतुहा व क़ौमहा यसजुदून लिश्शम्सि मिन दूनिल्लाहि व ज़य्यन लहुमुश शैतानु अमलहुम फ़सद्दहुम अनिस सबीलि फ़हुम ला यहतदून अल्ला यसजुदू लिल्लाहिल्लज़ी युख़रिजुल ख़बअ फ़िस समावाति वल अर्ज़ि व यअलमु मा तुख़फ़ून व मा तुलिनून अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुव रब्बुल अर्शिल अज़ीम। सूरत an-Naml ayat 16 do 27. Prvo ćemo prevoditi i poslije inša Allah objasnit ćemo ove stvari da vi ne ostavite u pričama, nego treba da shvatite Božje riječi. Treba da shvatite ovo metafora. Allah kaže i mi smo Daudu i Sulemanu dali znanje i oni su govorili sva hvala pripada Allahu koji nas je uzdigao iznad mnogih robova svojih vjernika. I Suleiman je naslijedio Dauda i on je rekao: o ljudi, mi smo naučeni jeziku ptica i dat nam je nešto od svega, ovo je zaista očita blagodat. Sada treba, samo ako pratite prevod, onda vama će biti, neki stvari će biti jasnije, da ovi ljudi koji shvati da ovo je doslovno, on pričao sa pticama, ovo je pogrešno, zato što kada dolazi nešto druga tema, onda će vama biti jasno šta to znači. I Sulemanu su bile skupljene njegove vojske, džinna i ljudi i ptica u redovima. I kad stigoše
do doline Namal. Jedna žena od Namela naroda reče, ovdje mi smo prevodili ovo žena, ovdje je Namla, to znači kao mrava. Obično ljudi prevodi odavde kao jedna mrava ona rekla. A gori je rečeno, on znao jezik ptice, a mrava nije ptica. Ali mi u naš džemat Allah obratio Imam Mahdi a.s. i njegov halife takva znanje da oni su dali potpuno objašnjenje za ove stvari što nama ne bude više nejasnije. I ovo bila jedna nacija koja se zvala Namal. I ljudi obično samo oni slijepo prevodi i gore se kaže da Hazrat Suleiman znao jezik ptica i dole priča mrava i on zna šta mrava kaže. I kada stiguše do doline Namal, jedna žena od Namala naroda reče, ovi Namal, uđite u svoje kuće da vas Suleiman i njegove vojske ne zagazi. I ne znajući. Na to se on nasmije njenim riječima i reče, moj gospodaru, učini mi sposobnim da budem zahvalan za tvoju blagodat koju si podario meni i roditeljima mojim i da činim dobra djela koja će tebe zadovoljiti i uvedi mi svojim milošću među tvoje dobre robove. I on vidije da jedan plemenit čovjek nije prisutan i reče, ovdje isto mi smo prevodili na drugi način i ovdje obično se kaže hud, pupavica, ovo je isto jedna mala ptica, vrlo slaba, ne može da dugo putovati, ali kada oni su uzeli doslovno, oni su uzeli svake stvari doslovno. A prema jevrijskoj enciklopedija u hibru jeziku Hudhud je bio jedan general Sulejmanove vojske. Inače, ako bija jedna vojska bio od džina, jedan bio vojska od ptice i od ljudi, i onda ako samo fali jedan ptica, i šta bi Hazrat Suleiman a.s. brinio za jedna ptica, kao jedna pupavica nije prisutan i onda on brini. Ali ovo on vidi da jedan plemeniti čovjek nije prisutan i reče, šta je mene, pa ne vidim Hudhuda, je li on među odsutnim. Ja ću ga strogo kazniti ili ću ga zaklati ili da mi donose jedan dokaz u svoju odbranu. Ali ako je jedna mala ptica i nije bio prisutan, da li Hazrat Suleiman Islam imao pravo da bude toliko lut i da kaže ja ću tebe zaklati, moraš da donesiš ovo izvinjenje. I onda dalje kaže i on Suleiman ne ostane dugo, a on Hudhud dođe i reče ja sam saznao ono što vi ne znate. I donio sam vam iz sebe jednu sigurnu vijesti. Našao sam ženu koja vlada njima i njoj je dato od svake stvari i za njoj je svake stvari nešto i za njoj je jednu veliku prestolje. Našao sam njoj i njen narod da čini sađdu suncu umjesto Allah. I šetan im je pokazao lijepim njihova djela i tako ih je zaustavio od istinskog puta, zato se oni ne upućuju. I šetan ih gura da ne čini sađdu Allahu koje je izvodio što je skriveno na nebesima i na zemlji i koji zna šta vi skrivajte i što otkrivajte. Allah nema Boga osim njega, gospodar velikog grča. Ovo sve priča taj ptica ako mi uzimamo doslovno.
da li taj ptica bio toliko, imao toliko pamćenje, da li on znao šta znači čini sađda Boga, šta znači čini sađda sunce. I to su sve stvari koje ovi obično ljudi oni misli doslovno. I ista tema oni pričaju na drugom mjestu u sura Saba. Ovo smo pročitali od sura Namal. Allah kaže: وَلَقَدْ آتَيْنَا دَاوُودَ مِنَّا فَضْلًا يَا جِبَالُ أَوِّبِي مَعَهُ وَالطَّيْرَ وَأَلَنَّا لَهُ الْحَدِيدَ. A zaista mi smo od sebe podarili jedan veliki blagodat Daudu i rekli smo: o planine, sa njem se saginijete, a i također vi ptice, i mi smo gvožđe učinili mehkim za njega. I na drugom mjestu isto je rečeno: وَسَخَّرْنَا مَعَ دَاوُودَ الْجِبَالَ يُسَبِّحْنَ وَالطَّيْرَ وَكُنَّا فَاعِلِينَ. I mi smo potčinili planine i ptice da slave sa Daudom, i mi smo sve ovo učinili. To znači Bog to napravio. I onda na drugo mjesto Allah kaže: i sjeti se našeg groba Dauda, posjednik mnogi moći, zaista si on stalno saginuo sa poniznošću. Mi smo sa njim počinili planine. One su slavile i hvalile Boga kad pada mrak i kad zora svijeća. I ptice okupljene počinili samo njemu. I sve su gospodara sagnuti, i mi smo ojačali njegove kraljestvo i dali mu mudrost i dar za odlučan govor. Ovdje muslimani drugi koji su objasnili ovi ajeti, oni su napravili onda od sebe neki čudni objašnjenje. Na primjer, oni su rekli, kada je rečeno da planine su Allah počinio planine za Daud a.s., to znači sada ovi planine isto slavi Boga, planine padaju na sađda, i čak neki kada nisu bili zadovoljni sa toliko, onda oni su još otišli dalje. Oni su rekli kada Daud je putovao, i planine isto su putovali sa njega. To znači kada su pogrešili, onda nisu stojali, onda su pravili neki takvi stvari, kao da Hazrat Suleiman a.s. imao takvi džinovi, i kada je on negdje planirao da ide, i on sjedi na neki čilem, i 4 džina oni su uzeli ovo čilem od svije strane, i onda Suleiman a.s. leti, kao ptice leti, on ide brzo od jednog mjesta na drugo mjesto. I kada su pričali za ovi mrave, i prvo su rekli da on, Kur'an kaže, on znao jezik ptice, i kada onda su rekli šta god mrave su pričali, Suleiman a.s. su znali, i onda su toliko su daleko otišli da napravili su neki plemene od mrave. I kada mi hoćemo da saznamo da li na drugo mjesto Allah koristio da je planine Allah počinio za nas, ali ako koristio na koji način. I na drugo mjesto Allah govori za planine, za vas, za svi nas. Isti riječ Allah koristio za Hazrat Daud a.s. i isto za nas. Allah kaže: Allahul lazi sakhara lakumul bahra litajriyal fulka bihi bi amrihi
वलितब्तगू मिन फज़लिही वलअल्लकुम तशकुरून वसख्खर लकुम मा फिस्समावाति वमा फिल अर्ज़ि जमीअन मिन्हु इन्न फी ज़ालिका लायातिन लिक़ौमिन यतफ़क्करून। सूरत अल जासिया ayat 13 Allah yetaye koje vam je potčinio more da lađe po njemu plove njegovom naredbom i da možete tražiti od njegovih blagodati i da budete zahvalni. I što god je na nebesima i na zemlji, on je sve vama počinio. U tome su znakovi za ljude koji razmišljaju. To znači ovo poruka svima nas. O muslimani, o nevernici, Allah kaže ja sam počinio more za vas, ja sam počinio planine za vas, svi za vas. I ako za nas što god Allah počinio mi prevodimo nešto drugo i Hazrat Daud a.s. nešto drugo i ajeti isti, riječi su isti na arapskom jeziku. I na drugo, i onda se kaže ovi planine, oni su slavili Boga, ptice su slavili Boga, a na drugom mjestu Allah šta kaže? Allah kaže Yusabbihu lillahi ma fis samavati wa ma fil arzil malikil kudusil azizil hakim. Za Daud a.s. i za Suleiman a.s. mi smo čitali planine su slavili Boga i ptice su slavili Boga i za nas poslanik Allah šta kaže? Šta god je na nebesima i na zemlji slavi Allah, vladar uzvišenog, moćnog, mudrog. To znači šta god mi vidimo, ako mi vidimo more, ako mi vidimo rijeke, ako mi vidimo ptice, ako mi vidimo životinje, ako mi vidimo nabatske tijele, Allah kaže sve slavi Boga. Ako mi uzimamo ovi voće, povrće, šta god imamo, šta god mi vidimo, Allah kaže sve što na nebesima i na zemlji to slavi Boga. Šta to znači? I sve stvari Allah napravio za neki svrh. I kada taj stvar ispuni svoj svrh, onda to znači kao taj stvar slavi Boga. Mi kao čovjek, nama Allah dao više osobine, nama Allah podario razum, mudrost i mi možemo da isto slavimo sa riječima, mi sagenimo, mi padamo na sađda, mi činimo dove, mi slavimo Boga sa riječima, ali ako je jedna krava, ona dadne mlijeko, ona dadne meso za nas i to je njena slava. Zato ona ispuni svrh svog života. I tako Allah napravio ovo naša vera bez neka mana. I kada se kaže ovi avvebi mahu, sa njim se saginuli, ovi planine su saginuli i činili tasbih, slavili su Boga sa Hazrat Daud a.s. i na isti način neki ovi riječi su koristili, Allah koristio za drugi ljudi i čak za časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I na arapskom jeziku planine ima više značenje. Planine jedan značenje poglavar, veliki ljudi, moćni ljudi. I Hazrat Daud a.s. mi vjerujemo on je poslanik, ali ovi kršćani ili ževri oni ne vjeruju njega kao poslanik, oni misli kao kralj, kao koniš, kao king.
I Hazrat Daud a.s. bio prvi kralj među Izraelčanima koja ne samo vladao svoj narod, nego okolo on dobio vlast. I okolo drugi nacije, drugi poglavari koji prije su živjeli samostalni, oni su počeli da prihvati njegov vladina. I onda su prihvatili njegov vlast i tako oni su bili kao planine i oni su bili počinili Hazrat Daud a.s. I isto kada mi kažemo za ptice, Allah koristi ovo riječ ptice na više značenje. U časnom Kuranu imamo nekoliko ajeta gdje Allah koristi ovo riječ ptice. I ovo isto je metafor. Poslanik ne dolazi za ptice. Poslanik dolazi ljudi. A ptice nisu dužni da padaju na sađda ili da oni obavljaju namaz ili daju zakat ili nešto takve stvari. Oni nisu dužni. I ovo kada su pogrešili ovo tumačenje, onda tako su napravili kao zasmijanje, kao nešto kao bajke, kao samo priče. I isto ovo je koristena riječ džinna. Za Hazrat Suleiman a.s. on imao kao neki veliki broj džinova i šta god, kako smo prije rekli, da oni imaju takvi tumačenje. Na isti riječ za džin je koristena za časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, da kod njega su došli džinova. Allah kaže u časnom Kuranu: وَإِذْ صَرَفْنَا إِلَيْكَ نَفَرًا مِنَ الْجِنِّ يَسْتَمِعُونَ الْقُرْآنَ فَلَمَّا حَضَرُوهُ قَالُوا أَنصِتُوا فَلَمَّا قُضِيَ وَلَّوْا إِلَىٰ قَوْمِهِمْ مُنذِرِينَ قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم. Ako surat Al-Ahqaf ayat 30 do 32. Ako džin su došli kod Suleiman a.s. i onda časni Kur'an kaže isto džin, oni su dolazili kod časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I šta je bio? Allah kaže: i kad smo prema tebi okrenuli jednu skupinu džinna, nije bio jedan džin, ali nekoliko, jedna skupina džinna koji su slušali Kur'an i kad su prisustvovali njegovom učenju, rekli su šutite. To znači nisu dozvolili svog prijatelji da pričaju, nego rekli su sada treba da šutite zato što poslanik čita Kur'an. Rekli su šutite. I kada je ono bilo završeno, vratili su se svom narodu, upozoravajući. Oni su rekli: o narode naš, mi smo čuli knjigu koja je poslana poslije Musa, koja potvrđuje ono što je bilo prije njih. Ona upućuje istini. O narode naš, odazovite se onome koji poziva Allahu i vjerujete u njega. On će vam oprostiti vaše grijehe
i spasit će vas od bolne kazni. I ovo priča od džinna. Časni Kur'an kaže, džin, oni su prije prihvatili Taurat i Musa a.s. i kada je časni poslanik s.a.v. došao, ovi džinovi, oni su rekli, sada ova je došla ova knjiga. Slušali su, vratili su prema svoj narod i tamo su širili ovo poruka. Ali za časni poslanik, ovo džinovi koji su došli, oni nisu pokazali neki takvi čude. Kako obično ovi ljudi koji naši muslimani objasni Kur'an i oni kažu ovi džinovi su pokazali takve čude za Suleiman a.s. i za Daud a.s. i za časni poslanik s.a.v. Ovi džinovi nisu pomagali. Poslanik s.a.v. i njegov sledbenici su prošli kroz muke, kroz probleme, kroz glad, kroz bol, kroz ratova, a nema ni jednom događaje da ovi džinovi koji su prihvatili poslanik, oni su došli i njega, ali muslimani su pomagali, nema ni jedna takva događaja. I njegov sledbenici, oni su patili sa šetali bez ovi cipale, bose noge, ratovali, nisu imali oružje i dali su život za islam i ovo džinovi nisu došli da pomažu. I zato ovo greška dolazi kada ne shvati poruka, kada ne shvati ovo ajeta, kada ne shvati metafora. I ovdje ovi džinovi koji su došli kod časni poslanik s.a.v. oni nisu bili jedna druga vrsta stvorenja, nego oni su bili isto ljudi. I oni su došli tajno. Oni su bili poglavar svog naroda. I zato kada su došli tajno i Allah koristio ovo riječ džinna. I zato džin, kao smo rekli, ima više značenje. Džin poglavar narod, džin veliki ljudi. I ovo je časni Kur'an koristi ovo fraza džin i nas. Nas se kaže obični ljudi i džin se kaže veliki ljudi, veliki narod i mali narod kao nas. I kada nisu shvatili ovo metafora i onda zato su pogrešili. Naprimjer, i časni Kur'an isto se koristi riječ za šetan. Kur'an kaže وَإِذَا خَلَوْا إِلَى شَيَاطِينِهِمْ i kad budu odvojeni sa svojim šetanom i onda oni pričaju kada dođu kod poslanika, onda kažu mi ovo je dobro, mi prihvatimo, ili kada odvoji kod svoj šetan, onda oni odbijaju ovo poruka i ovdje ovo šetan se koristi za jevrije, za njihove poglavari. I na drugo, i zato ovi šetan se koristi za ljudi. Ako šetan može da bude čovjek, i onda zašto džin ne može bude čovjek? Ovdje se kaže jevrije kada su otišli kod svog poglavari i to riječ šetan koristin va iza khalau ila shayatinihim. Šetan je koristen riječ za njihovi poglavari koja ni uputi protiv Božje poruku. I ako šetan, čovjek može bude šetan, onda zašto čovjek ne može bude džin? Zbog njegovo takve vrline. I zato Allah kaže, isto koristi riječ na drugo mjesto, Allah kaže وَكَذَلِكَ جَعَلْنَا لِكُلِّ نَبِيٍّ عَدُوًّا شَيَاطِينَ الْإِنسِ وَالْجِنِّ يُوحِي بَعْضُهُمْ إِلَى بَعْضٍ زُخْرُفَ الْقَوْلِ غُرُورًا. Al-An'am 113. A mi smo tako svakom poslaniku napravili
neprijatelji šetani od ljudi i od džinna. Oni jedno drugom nabacaju blještve, govor da obmanjuju. To znači neprijatelji od poslanika bude poput šetan među ljudima i neprijatelji poslanik može bude ovi čovjek poput kao džin. I onda drugo, ako neki džinovi prihvatili časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, da li Allah poslao časni poslanik isto prema džinovi ili ne? I kada časni Kur'an čitamo, časni Kur'an govori da je poslanik poslan prema ljudi. Allah kaže, surat An-Nisa 80. ajeti, Allah kaže va arsalnaka linnasi rasula. O poslanici, a mi smo tebe poslali kao poslanik cijelom čovječanstvom. Samo prema čovječanstvu tebe smo poslali poslanik. Ne prema džin. Zato kada se kaže džin, oni su prihvatili poslanik, to znači oni su bili isto ljudi. I časni Hazrat Džabar bin Abdullah radhiyallahu ta'ala anhu prenesi, časni poslanik sallallahu alaihi wasallam kaže, Allah mene podario 5 vrline, ove vrline on nije dao ni jedan poslanika prije mene. I ovo vrlina, jedan posebno stvar, poslanik kaže, kanan nabiyo jub aso ila qaumihi khasatan wa boisto ila nasi kafatan. Prethodni poslanici, oni su bili poslani prema samo svoj narod, svoj nacija, a mene Allah poslao prema svi čovječanstvo, prema svi nacije. I zato ovo što je Allah poslao džinovi da prihvati časni poslanik, oni su bili isto ljudi. I ovo je, i onda na još jedno mjesto Allah kaže, ovo džin, ako oni ne bi bili ljudi, onda Allah ne bi obratio prema njih. Onda ne bi ni stvario odgovornost zašto niste prihvatili poslanika, ako poslanik dolazi samo za ljudi. Allah kaže na sudnik dan, وَيَوْمَ يَحْشُرُهُمْ جَمِيعًا يَا مَعْشَرَ الْجِنِّ قَدِ اسْتَكْثَرْتُم مِّنَ الْإِنسِ. I sjetite se dana kad će ih on sve okupiti zajedno. To sada Allah priča za sudnik dan. U sudnik dana Allah će skupiti svi zajedno i reći će, o skupinu džinna, vi zaista pridobili veliku mnoštvo među ljudima. I sada na ovom svijetu poruka je prema ljudima. I na sudnik dan Allah priča sa džinovima i kaže, vi ste uzeli veliki dio ovo ljudi. Ali kada mi vidimo okolo sebe, da vidimo u Njemačkoj, u Bosna i u Makedonija ili bilo gdje, ne vidimo da veliki broj ljudi, džinovi, oni su uzeli kao kod sebe. Ne vidimo tako. Ali Allah kaže, o skupino džinna, vi ste pridobili veliko mnoštvo. Šta znači mnoštvo među ljudima? I to znači, ovo džin se koristi za ljudi. Naprimjer, poglavar, ima neki poglavar koji ne dozvoli svoje narod da oni prihvati istina. Isto časni Kur'an kaže, džin kada se koristi, to je za ljudi.
nije neka druga vrsta stvorenja. Možda postoji neka druga vrsta stvorenja. Možemo da nazovete džinna. Ali taja stvorenja nema nikakva veza sa čovjekom. Taje stvorenja nema ne pravi neki nered ili probleme za čovjek. Onda časni Kur'an kaže: Ja mašarul džinna val insa alam jatikum rasulum minkum. Opet ovdje Allah obrati prema džin i prema ins, prema ljudi na sudnji dan. Na sudnji dan Allah će reći prema onima koji su služili džahannam, Allah će reći: O skupinu džinna i ljudi, zar vama nisu došli poslanici između vas? Ali mi ne vidimo da su došli neki džinovi i poslanik među džinovi su došli neki poslanici. Poslanik dolazi samo za ljudi. I onda dalje kaže: Yunzirunakum lika yawmikum haza, i upozorili vas na susret ovog dana. I onda ako, kao smo prije rekli, da ako stvarno džinovi su prihvatili časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, onda zašto oni nisu pomagali poslanika? Allah kaže: Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tu'akkiruhu. Mi smo tebe poslali kao svjedoka i kao nosioca radosnih vijesti i kao onoga ko upozorava da u Allaha i njegovog poslanika verujete i da mu pomognete i odate mu poštovanje i pomognite. To znači Allah rekao, poslanik došao da njega pomažete, vjerujete i pomažete. I ako ovi džin, oni su prihvatili časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, zašto oni nisu pomagali? A ostali svi muslimani koji su prihvatili poslanik, oni su pomagali. I zato ovo džin, oni su bili ljudi. I ovo je poruka časni Kur'an. I ovo časni Kur'an koristi metafora. I na isto, ovo druga vrsta stvorenje, oni nisu dužni da prihvati Božje zakon i šrijet. I časni Kur'an kaže: Inna raznal amanata ala samavati wal arzi. Inna raznal amanata ala samavati wal arzi wal jibali fa abayna an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al insanu innahu kana zaluman Juhula. Zaista mi smo ponudili amanat, povjerenje, ovo zakon, ovo šrijat, mi smo ponudili nebecima, zemlji i planina. Ali su oni odbili da to nose i bojali su se toga. A završeni čovjek je to nosio. Zaista je on prema sebi nepravedan. To znači da on može da čini teški posao za sebe i ne mari u posljedicama te odgovornosti. Ovdje je planine, to znači ovi nacije koje su bogati nacije, koje živi sa svom ohološćom. I za njih Allah koristi takve riječi da oni su kao planine. I zato
oni nisu koristili, oni nisu prihvatili ovu poruku. I ovo mi smo objasnili i još ćemo objasniti jedna stvar što je ostao, što smo rekli za potice isto. Sljedeći program, inšallah, mi ćemo objasniti taj predmet isto, šta to znači potice. I ovo Božje riječi, Božje knjiga, kada pročitamo, onda moramo da vidimo šta je poruka. I kada mi čitamo časni Kur'an i shvatimo ovo je metafor, i onda ne možemo da pogrešimo. I onda ne može da časni Kur'an jednom priča nešto i onda priča nešto drugo kada uzimamo metafor. Ali kada čim uzimamo doslovno značenje, onda velika greška, onda postane kao jedno mjesto Allah kaže jedan stvar i na drugom mjestu Allah kaže jedan drugi stvar. I onda postane greška. Onda postane kao, i zato ovo bio razlog i došao vjerovanje među muslimanima nasih mansuh. To znači muslimani kada nisu shvatili neki ajeti, onda oni su rekli postoji u Kur'anu ili nije važi, ne važi. I onda su rekli neki ajet su poništili drugi ajeti. Onda su rekli ovo ajet priča o tome, ali sada ova poruka nije validan i taj drugi ajet poništio poruka od ovog ajeta. I ovo je pogrešno vjerovanje, žalosno do dan danas među muslimanima postoji ovo vjerovanje. Oni kažu ovi ajet postoji u Kur'an, ali više nije validan. I oni kažu neki ajet su poništili drugi ajeti. A časni Kur'an, on kaže kullu min indillah. Sve ajeti su od Allah. Ako je Bog je izvor, ako Bog je izvor koji zna sve vidljivo i nevidljivo stvari, onda kako može da bude pogrešno? Kada on kaže ja sam završio vaša vjera, kada on kaže ja čuvam ovo riječi, i onda kako može da postane različiti stvari? Kako može da postoji neki ajeti koja više nije validan? To znači neki muslimani, neki koji su objasnili ove ajeti nisu razumijeli i onda tako ovo vjerovanje ušao među muslimanima. Imam Mahdi al-Islam, on imao ovo važan zadatak da očisti islam od ovakvih stvari i pokaže u svijetu vrline časni Kur'an. I on dobio jedna objava al-khairu kulluhu fil Kur'an. Ovo objava od običani Mesija al-Islam ko kaže sve vrline, sve lepote, sve dobrote nalazi u Kur'anu. I kako može onda da Bog pogreši? I zato mi u Ahmadija džemat mi vjerujemo nema ni jedna slova, nema ni jedna tačka koja mi kažemo nije validan. Svaka slova, svaka tačka treba da mi poštovamo i prihvatimo kao Božji poruka. Inšallah, objasnit ćemo još neke stvari i poslije toga počet ćemo sa prevodom Kur'anom i po potrebe tamo ćemo objasniti inšallah do sljedeći put. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.